A vi mi sad precizirajte, budite precizni u odgovoru na ovo pitanje, jer je navodno voditelj vaše izborne kampanje čovjek protiv kojeg je podnesen istražni zahtjev zbog sumnje da je radio nekakve malverzacije. Recite, je li to točno ili nije? Ne, voditelj izborne kampanje sam ja, pa ja ne znam da je protiv mene neko podnesen. A ne radi se o gospodinu Dragi Periću koji je navodno s vama i koji je voditelj kampanje? Ne. Kolega Perić, naravno da ne vodi našu kampanju. Imamo 48 volontera koji nam pomažu različitim savjetima u pripremi i provođenju kampanje. Jedan od tih volontera je kolega Perić, da. Je li otegotna činjenica što je protiv njega podnesen istražni zahtjev za malverzacije teške 19 milijuna kuna? Dakle, ne govorimo o postupku, ne. Podnesen je istražni zahtjev. Dakle, on nije član stranke, to je prvo. Radi se o volonteru koji nam pomaže i drugo, koliko on je mene obavijestio o tome, ne radi se o 19 milijuna, nego se radi o tome da je taj postupak i prijavu podnio on protiv uprave koja je prije tom ustanovom rukovodila, a kod njega je, ako se ne varam, u pitanju 530 tisuća kuna isplata plaća zaposlenicima preko računa majke tvrtke ćeri. Dakle, nije optužen niti usumnjičen za bilo kakvu krađu. Nastavite dalje vaše uvjete.